za predsjednika Skupštine opštine Pirot. Na osnovu člana 38 stav 3 Zakona o lokalnoj samoupravi, člana 28 stav 4 Statuta opštine Pirot i člana 12 Poslovnika Skupštine opštine Pirot, predlažemo Milana Popovića, odbornika sa izborne liste Vladan Vasić Koalicija za Pirot, za predsjednika Skupštine opštine Pirot. Potpisano je od strane 31 odbornika. Rukovodi predsedavajući Skupštine, kome pomažu dva najmlađa odbornika i sekretar Skupštine iz prethodnog saziva. Imamo 34. Aleksandar Zlatković. Bovana Aleksov Platković. Ivana Savić Georgijev. Goran Popović. Glasalo je 31.